Hamas je objavio video snimak lansiranja dronova kamikaza Al-Zawahiri koji je ušao u službu njihove grupe i učestvovao u napadu trupa na teritoriju Izraela. Podsjetimo, prvom danu novog sukoba između Hamasa i Izraela sa palestinske strane lansirano je više od 5000 projektila. Snimak novih dronova Hamasa objavljen je na društvenim mrežama. Trenutno nije poznato da li je to dron domaće proizvodnje ili je uvezen iz neke druge države. Izraelski mediji pišu da se trenutno vodi velika bitka u vazduhu i da dronove Hamasa uspešno obara američki PVO sistem Patriot. Jedno od tih obaranja možete naći i u opisu ovog videa. Podsjetimo, vojni ogranak terorističkog pokreta Palestinski islamski džihad, PIJ, brigade Al-Quds, otkrio je nove dronove lokalne proizvodnje i rakete tokom vojne parade u centralnom pojasu Gaze u sredu. Teroristički pokret je prikazao tri drona pod nazivom Sahab, Sayyad i Hudhud. PIJ je objavio da je dron Sahab namijen za izviđačke i ofanzivne misije. Sayyad je namijenjen za neprijateljske snage i vozila, a Hudhud namijenjen je za izviđačke misije, otkrivanje i fotografiranje. Fisanje.